Protekle nedelje u Užicu održano je otvoreno prvenstvo grada u plivanju. Na ovom takmičenju učestvovalo je oko 50 takmičara iz svih plivačkih klubova Zlatiborskog okruga. Članovi plivačkog kluba Užice ostvarili su niz sjajnih rezultata i osvojili 22 medalje. Plivački klub Čigota osvojio je 20 medalja, dok je Požežanima pripalo jedno odličje. U tradicionalnoj memorijalnoj trci najbolji je bio Ninoslav Andrić. Po prvi put ove godine pobednik trke je Užičanin, jer je na prethodnih 6 takmičenja svih 6 puta trijumfovao Milojko Ristović iz Požege. Bavim se već 10 godina, a od toga 7 godina baš aktivno treniranja. Do sada imam 87 medalja, koji su najvažnije bile na srebrna na državnom i dve bronzane također na državnom prvenstvu. I sad u Užicu isto prvo mjesto na maratonu 7. po redu. Ja volim plivanje i talentovan sam za to i kao mali sam htjela da treniram plivanje.